Sedma promocija značajnog kulturno-historijskog dijela Drevna Bosna, autora doktora Muamera Zukorlića, održana je u Beogradu u Klubu poslanika. Promocija u velikom broju bila je posjećena od strane predstavnika državnih institucija, književnika, studenata kako iz Novog Pazara, tako iz Beograda, kao i velikog broja medijskih kuća. Dr. Nikola Samardžić na promociji je istakao da je bošnjački narod bio centar jugoslovenske zajednice. Bošnjački narod je držao jugoslovensku zajednicu na okupu. On je bio najvažniji njen integrativni faktor. Ne samo tom svojom centralnom geografskom ulogom, nego i onim ljudskim, dubokim ljudskim osobinama koje su bile bliske i drage, intimno bliske i drage svakom normalnom Jugoslovenu, ma kog on porekla bio. Akademik Refik Šećibović o dijelu istakao da je bošnjačkom narodu trebala ovakva objektivna knjiga. Objektivno data jedna slika, pogotovo dobrih Bošnjana i njihove čitave geneze kroz hiljadugodišnju istoriju. I ono što je najbitnije, da je taj dijalog je prikazan koji između naroda, između ljudi u određenom prostoru koji jeste specifičan, koji jeste poseban, i mislim da je knjiga zato dobila svoju valorizaciju već ovih poslednjih godinu dana. I ono što je najbitnije je da naši ljudi počnu da shvataju da kroz takva saznanja sasvim drugačije možemo da posmetramo i ovaj prostor i ove ljude. Urednik dijela dr. Jahja Fehratović izrazio zadovoljstvo jer je ovim dijelom pokazan kvalitet koji se rijetko može napisati. Zapravo sam kao neko ko je učestvovao u izradi, dakle kao urednik te knjige, jako ponosan, jako sretan i zadovoljan, jer čini mi se da Drevna Bosna probija sve barijere i dolazi do svojih istinskih čitalaca i one vrste percepcije koja je i bila zamišljana i u toku izradio, koji je autor govorio da se nadao, dakle, dok je pisao, to jeste do jednog svekolikog pomirenja između naroda Balkana na principu istine i samopoštivanja, uvažavanja drugoga i drugačijega, a posebno na toj uvezanosti balkanskih naroda ovdje koji žive i danas. Autor dijela dr. Muamer Zukorlić kazao da je promocija uspješno održana, ali i da neće stati sa Drevnom Bosnom. Smatram ovu promociju veoma uspješnom, zadovoljan sam naravno zbog toga, ali ono što mi posebno pričinjava zadovoljstvo jeste atmosfera i zadovoljstvo samih prisutnih od promotora, organizatora i do svih učesnika ove promocije. Ono što je moj sljedeći projekat koji je sa moje strane već završen i koji se nalazi već u pripremi za štampu je knjiga pod naslovom Akademija, koja će biti čak nešto obimnija od Drevne Bosne i koja zapravo predstavlja istraživanje akademskog polja, dakle prije svega tematike znanja u pogledu dakle nastanka samih institucija kao što su akademije, od antičkog, helensko-antičkog perioda preko islamskog tog dakle vremena pa sve do evropskog. Moderatorica promocije istakla da je Drevna Bosna knjiga sa misijom. Pre svega, ovo je knjiga sa misijom. I to je potvrdio autor, akademik Zukorlić na kraju, sublimirajući sve one poruke koju je knjiga na neki način ne može da ostavi ravnodušno ni jednog čitaoca. A to je da zaista ona nosi jedan humanistički karakter, da je potrebno našem okruženju, ne samo Bošnjacima, nego svima nama, pre svega jedno ozbiljno samopoštovanje prema kulturnoj tradiciji i prema svemu onome što smo u tom nekom svom istorijskom kontekstu preživljavali. Prisutni puni emocija kažu da je dijelo otvorilo brojna pitanja. Na jedan veoma specifičan način opisao i dao nam spoznaju našeg porekla i
na potpuno drugačiji način na koji nismo bili ni svesni. Ja se nadam kad budem pročitala ovu knjigu, što nameravam što pre da uradim, da ću otkriti barem deo tih tajni o kojima mi razmišljamo, mi koji ne živimo u Bosni i ne znamo toliko o Bosni. Što se same promocije tiče, bila je izuzetno zanimljiva, jer su sva tri govornika iz različitih uglova predstavili ovu knjigu. Studenti Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i Fakulteta za islamske studije zajedno sa asistentima prisustvovali promociji. Mi smo jutro zajedno sa studentima i mi asistenti došli ovde da posetimo ovo značajno mesto, kao i promociju našeg uvaženog muftije Muamera Zukorlića. Po meni impresije su fantastične, ja sam bila i na promociji u Novom Pazaru i ovde, tako da je veliko zadovoljstvo slušati o knjizi Kakva je drevna Bosna. Pa zaista je bilo ponos i čast prije svega biti u ovoj zgradi ovde u Beogradu danas. Za nas Bošnjake prije svega važna promocija ove knjige i meni kao i mojim studentima, našim studentima prije svega, je bila velika čast da čujemo relevantne činjenice od strane našeg uvaženog akademika Refika Šećibovića, također od našeg narodnog poslanika. Promocija je bila jako inspirativna. Drago mi je što je sam osnivač Internacionalnog univerziteta predstavio ovu knjigu koja je od velikog značaja za sve Bošnjake i muslimane širom svijeta. Drevna Bosna predstavlja jedno historijsko odjelo koje treba da pročita svaki Bošnjak, svaki čovjek koji historiju pokušava da posmatra sa nekog objektivnog aspekta. Nakon završetka promocije upriličen je koktel za sve prisutne na kojem je nastavljeno druženje. Cijelu emisiju možete pogledati večeras od 20 časova.